ako se život zada što nije, ne sme ubići kako oni. Ne sme ubići nije. Se ponese odgovornost za ubistvo do na 9 godišnja da Tamara Dimovska. Otpreze na celite na prvo ste. I neka ne podsjetat site, дека требаше да се одговара и сега ќе одговараат за убиство. Yeah.